110 ekipa, 38 ženskih, 72 muške, 652 takmičara. Komisija je odlučila da najuspešnije nagradi tradicionalno peharima i diplomama, tri prvoplasirane ekipe u svim disciplinama, medaljama najuspešnije takmičari i takmičarke po disciplinama, a peharima sportiste godine. Peharima i diplomama tri najuspešnije sindikalne organizacije, preduzeće i ustanova u obe konkurencije i sveukupnom plasmanu i prelaznim peharom prvoplasirane organizacije u sveukupnom plasmanu. Proglašenje najuspešnijih ekipa i takmičara otpočinjemo sledećim redom. Pikadom. Takmičenje je sprovedeno od 7. do 8. maja u sali Doma sindikata uz učešće 10 muških i 9 ženskih ekipa. Pozivam gospodina Bobana Golubovića, predsednika Komisije za radničke sportske igre, da najuspešnijim ekipama uruči pehare i diplome. Ženska konkurencija. Treće mesto zauzela je predškolska ustanova Čika Jova Zmaj sa 432 kruga. Prvo mesto pripalo je Tigar Obući 520 krugova. Za najbolju takmičarku proglašena je Jasmina Tričković iz prvoplasirane ekipe sa 190 osvojenih krugova. Muška konkurencija, treće mesto, opštinski organi uprave, 653 kruga. Drugo mesto, Tigar Tajers, 653 kruga. Za najbolji takmičara proglašen je Milan Panić iz Dunav osiguranja sa 200. Ženska konkurencija, treće mesto, zauzela je ekipa Tigra AD, 333 kruga. I prvo mesto, Tigar Tires, 489 kruga. Od 11. do 22. maja na terenu omladinskog stadiona učestvovalo 6 ekipa kategorije takmičara.